Na pozornicu možda nisu dojahali na konjima, no leningradske kauboje teško da bi itko mogao ne zamijetiti. Ovi neobični Finci nakon 2009. vratili su se na mjesto zločina, tvornicu kulture, sa svojim osebujnim stajlinzima i obradama rock klasika. Tvrde, do nas su stigli traktorom, koji bez problema voze i u svojim vilinskim cipelama. I can do anything with these shoes. Mogu bilo što raditi u ovim cipelama, skijati nizbrdo, po vodi, voziti traktor. Tractor driving, of course. Publici su predstavili i originalne stvari s novog albuma Buena Vodka Social Club, no unatoč očitoj sklonosti alkoholnom piću, naša ih je domaća rakija razočarala. Ali uvijek je pijemo, unatoč tome uvijek je iznova pijemo. Razočaranih fanova u publici pak nije bilo. Mnogi su ih upoznali tek putem filma Leningrad Cowboys Go America, što je bilo dovoljno da ih zaintrigira za live nastup. Finci koji sviraju ruske narodne, jel tako? Sad sam se malo prije sligo s njima, jedva sam stao među njihove one špičoke. Odlično, super, jedva čekam. Iako su nastali 80-ih godina kao šala na račun tada sve slabije moći Rusije, do sada su već oduševili osim svojim stilom i nastupom s ruskim vojnim zborom Aleksandrov ansamblom, kojeg misle ponoviti ove zime na turneji u Finskoj. Fora su, originalni su od imidža Zurki do ovih njihovih obrada, neobičnih, fora su. Malo su drugačiji. I dok kauboji jašu natrag u sutom, domaća publika nada se njihovom skorom ponovnom dolasku.